U Crnoj Gori boravi oko 62.000 turista, što predstavlja 70% u odnosu na 2019. godinu. Najveće interesovanje je za Ulcinj, Tivat, Budvu, Herceg Novi i Bar i svi imaju popunjenost preko 50%. Što se sjevera tiče, prednjači Žabljak, a situacija je dobra i sa avioturizmom. Mi svake sedmice vadimo podatke, odnosno dobijamo podatke od aerodroma Crne Gore, kako bismo mogli da pratimo taj load faktor, odnosno stepen popunjenosti aviona i da eventualno usmeravamo i neke naše last minute promotivne aktivnosti ka tim tržištima. Sve aviokompanije beleže jako dobru popunjenost. Popunjenost je nešto za nijansu niža kod dela kompanija koje vode iz Evropske unije. Kažem dela zato što recimo aviokompanije iz Poljske i oni koji prevoze za Nemačku i Luksemburg imaju takođe dobru popunjenost. Tripković Marković ističe da je zadovoljna sa trenutnim stanjem turističke sezone u Crnoj Gori i navodi kako očuvanje dobre epidemiološke situacije utiče na uspješnost sezone i apeluje na građane da nastave da se pridržavaju mjera i da se što prije vakcinišu. Mi smo upravo uradili presek podataka za jun. Inače, mi svake sedmice objavljujemo stanje na dan, petkom. Prošle sedmice smo videli da je bilo 62.000 gostiju na nivou oko 70%. Kako je jun išao, tako je i popunjenost rasla. Ukupna popunjenost u junu je na nivou 65%, što je nešto sa čime možemo biti zadovoljni. Turisti u Budvi su uglavnom zadovoljni ovogodišnjom organizacijom i rado se zadržavaju na našem primorju. Za sad je sve u redu, baš mi prija. Tu sam ja kao gost već 2 mjeseca, tako da se privikavam da bude malo veća gužva, ali je za sad okej. Ovdje sam živao jedan period, jedno od najlepših mjesta na svijetu. Budva kao mjesto koje onako kako ga zovu kraljica Mediterane, ali tako. Ima mnogo opcija koje može ponuditi, a mislim da treba se poradi na svemu pomalo. Pa ja sam tek stigao i mislim da tek treba da istražim šta se dešavalo, ali koliko sam čuo, mislim da su se dobro pripremili. Budva je savršen grad za turiste iz Bjelorusije. Ovdje sam već 8 mjeseci. Pa, znate kako, moglo biti malo urednije, znate kako, već ono, smatram da fali neka svijest, reda. Svako čini kako mu je čef i volje, znaš kako je, i izgleda da ovdje jači kači. Koronavirus i dalje igra ključnu ulogu u turizmu Crne Gore, a velika prednost jeste besplatan PCR test za turiste kojima to traži matična država. Preko 6.000 turista je do sada iskoristilo tu mogućnost.